Penzioneri sa prebivalištem na teritoriji opštine Stara Pazova čiji iznos penzije manji od 15.113 dinara imaju pravo na jednokratnu materijalnu pomoć u vidu paketa sa osnovnim životnim namirnicama i sredstvima za higijenu. Zahtev za ovu vrstu pomoći možete predati do 1. decembra 2020. godine. Korisnici su dužni da dostave svojim mesnim udruženjima zahteve, u stvari da se prijave sa ličnom kartom i odreskom od penzije. U Staroj Pazovi to će biti u parku kod Gorana Lazića, u ostalim mestima, na primjer Stari Banovci, Novi Banovci, Vojka, Krnješevci, Golubinci, u svojim mesnim organizacijama, bez obzira da li su članovi udruženja penzionera ili ne. Prednost na rang listi imaće samohrani korisnici ili korisnici u višečlanom domaćinstvu kome je jedini izvor prihoda penzija. Također s obzir uzimaju i navršene godine života te će prednost imati stariji korisnici penzija. Lokalno udruženje penzionera će prvo objaviti preliminarne rang liste na svojim oglasnim tablama. Penzioneri koji su konkurisali imaće pravo i na prigovor. Nakon utvrđivanja navoda eventualnih prigovora biće objavljena na oglasnoj tabli lokalnog udruženja i konačna rang lista. Svi paketi iz ove solidarne pomoći biće unificirani. Njihova vrednost zavisi od sredstava koje bude izdvojio Republički fond za penzijsko i invalidsko osiguranje.